Najnovija odluka Hrvatske prema kojoj građani Srbije, pa čak i oni koji imaju uplaćene turističke aranžmane, moraju u obaveznu dvonedeljnu izolaciju, zabrinula je sve naše sugrađane koji su planirali da ove godine letuju u toj zemlji. Međutim, predstavnici turističkih agencija kažu da će hotelijeri onima koji su uplatili letovanje morati da vrate novac, jer je besmisleno da turisti plaćaju za odmor koji će provesti zarobljeni u četiri zida. Sa druge strane, naši građani bez problema mogu da putuju u Grčku, Bugarsku i Tursku. U Hrvatskoj je juče od ponoći počeo da važi novi, pooštren režim ulaska u tu zemlju zbog koronavirusa, a prema donetoj odluci građana Srbije, Bosne i Hercegovine, Severne Makedonije i oni koji dolaze s teritorije Kosova i Metohije, nakon ulaska u zemlju će morati da idu u izolaciju od 14 dana. Svi oni koji imaju uplaćene turističke aranžmane u Hrvatskoj, a dolaze iz ovih zemalja, morat će u samoizolaciju. Izuzeci su oni koji putuju zbog neodložnih ličnih razloga, prekogranični radnici i putnici koji su u tranzitu, rekao je Mladen Bužančić, šef službe za državne granice Splitsko-dalmatinske policijske uprave, i dodao da ovo nije zatvaranje granica prema tim zemljama, već je to promjena režima. Milan Lajinović, vlasnik jedne od turističkih agencija, istakao je da Srbi u Hrvatsku odlaze najčešće u sopstvenom aranžmanu, jer tamo, kao i u Crnoj Gori, imaju poznanike, rodbinu, ali i sopstvene apartmane. Ima naravno i onih koji su direktno ili preko agencija već uplatili hotelski smještaj. Njima će taj novac u zavisnosti od ugovora morati da bude vraćen, jer nisu ispunjeni osnovni uslovi. Malo ko je verovatno čak i uplatio 14 dana i glupo bi bilo da ceo odmor provedu u sobi, kaže Lajinović. On je dodao da najviše naših turista letuje u Grčkoj i Turskoj, koje nemaju ograničenja za naše turiste. U ovom trenutku u Grčkoj ima između 5 i 6 hiljada naših turista, a neki su se već i vratili. Niko od njih nije zaražen, niti je na letovanju imao bilo kakav problem. Od 1. jula kreću i čarter letovi za Grčku, a mnogi od njih su već popunjeni, objasnio je Lajinović i dodao da Crna Gora još ne pušta naše turiste, ali da je za neke od njih zanimljiva i Bugarska, koja neće uvoditi zabrane za naše turiste.